Zahvaljujući programu prekogranične saradnje sa Mađarskom, Kulturno-obrazovni centar KNES-a iz Kanjiže dobio je novu tehničku opremu. Oprema je dodeljena u okviru projekta Kult Cup, očuvanje prirodnih i kulturnih vrednosti u regionu Kanjiže i Segedina. Jedan od ciljeva projekta je prezentacija kulturne baštine na najmoderniji i najsvestraniji način, uz upotrebu modernih multimedijskih tehnologija. U KNES-i mi smo dobili prvo opremanje, tehničku opremu za naše pozorište sa kojom verujemo da ćemo hvatati korak sa svetom, jer puno ovo znači za nas što se tiče tehničkog poboljšanja, zvučnici, mikrofoni, zvučni i svetlosni mikser, tepih za ples i tako dalje. To smo otpremili samo u ovom projektu, ali pre toga imali smo mogućnosti da obnovimo pod našeg podruma koji je bio već dosta zastareo. Kako je istakao sagovornik, veliki broj manifestacija, predstava i koncerata lokalnih ansambala svakog meseca izvode se upravo na ovoj sceni, ali je usled pandemije manji broj gostujućih predstava profesionalnih pozorišta. Nažalost, zbog pandemije sve manje i manje, ali ovaj period smo iskoristili za adaptaciju naše zgrade, ali verujemo da čim budemo mogli ovo da organizujemo nove predstave, imat ćemo barem 6, možda i više predstava godišnje što se tiče profesionalnih gostovanja pozorišta. Prema rečima predsjednika opštine Kanjiža, u 2021. godini započela je realizacija 3 IPA projekta prekogranične saradnje sa Mađarskom, među kojima je i ovaj. On je još naglasio da je u prethodne 2 godine u ovu ustanovu uloženo i zahvaljujući konkursima Ministarstva kulture i Pokrajinskog sekretarijata za kulturu. Jako mi je drago da smo uspeli da završimo svaku aktivnost koja se tiče ove naše kulturne obrazovne institucije i obnovu poda i opremu koje smo sad dobili i nadam se da i u sljedećim godinama ćemo uspjeti da konkurišemo na ove IPA programe, jer jako je dobro to da pored pokrajinskih i državnih subvencija ili bolje rečeno konkursa, šta možemo da dobijemo. Dobijemo još i međunarodnu finansijsku pomoć za obnovu jedne ove ovako velike zgrade. To još moram da dotaknem, da naravno cela obnova ove zgrade već traje oko 2 godine i naravno pored međunarodnog programa što smo dobili ovog IPA Interreg, iz IPA Interreg programa, dobili smo podršku i od Ministarstva kulture, značajna sredstva, i sa tim sredstvima ukupno smo mogli da za ovih proteklih 2 godine skroz obnovimo ovu našu instituciju. Projekat Kult Cup, očuvanje prirodnih i kulturnih vrednosti u regionu Kanjiže i Segedina, sufinansira se iz programa Evropske unije. Isprovode ga opština Kanjiža i fondacija Agora iz Segedina. Ukupna vrednost projekta iznosi nešto manje od 200.000 evra, od čega sa 15% učestvuje opština Kanjiža. Vodostaj Tise je u opadanju sa tendencijom opadanja naredna 4 dana. Vodostaj Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 298 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 2 stepena Celzijusa. Meteorolozi za sutra tokom čitavog dana najavljuju uglavnom sunčano vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će minus 4 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 4 stepena. Duvaće vetar jačine do 10 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 79%. Biometeorološke prilike biće relativno povoljne za većinu hroničnih bolesnika. Izvestan oprez se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima. Kod osjetljivih osoba moguće su meteoropatske reakcije u blažem obliku. Preporučuje se umerena fizička aktivnost kao i adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima.